U osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Sremskoj Mitrovici jutros je održana akcija dobrovoljnog davanja krvi i to 17. po redu ove godine. Poštovanje svih zaštitnih mera bilo je na prvom mestu, te su davaoci, ali i volonteri morali da imaju zaštitne maske i da drže odstojanje. Većina dobrovoljnih davalaca davala je krv i ranije, te su uputili poruku ostalim sugrađanima da je ovo human gest koji može mnogo da pomogne. Krv je uvijek potrebna i ovo je jedna humana akcija i svako savjestan i normalan čovjek treba da učestvuje u ovakvim akcijama. Ovo mi je 19. davanje krvi, došao sam da i u ovo jednostavno teško vrijeme pružim pomoć i dam krv. Apelujem ovim putem da i svi ostali su da zovu ovom pozivu i da izdvoje to malo vremena kako bi pomogli drugima. Na posljednjim akcijama smanjen je odziv dobrovoljnih davalaca kako zbog letnjeg perioda, tako i zbog aktuelne epidemiološke situacije. Ipak krv svih krvnih grupa je i u vrijeme pandemije preko potrebna. Od početka godine na 17 akcija čak 1095 davalaca uspješno je dalo krv. Ono što je bitno i što moram da napomenem jeste da je jučer u toku dana stigao zahtev, odnosno molba i apel Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine, gdje su ukazali da je potrebno u narednom periodu organizovati nekoliko vanrednih akcija zbog smanjenih rezervi krvi. Tako da sljedeća vanredna akcija u Mitrovici se organizuje 3. avgusta, odnosno u ponedjeljak. Zbog preko potrebnih zaliha krvi održavaju se i vanredne akcije dobrovoljnog davanja krvi, a prva sljedeća najavljena je za ponedjeljak. Svi davaoci dobili su simboličan poklon za human i nesebičan gest.